Prema pravoslavnom učenju, veliki post nas uči pokajanju, praštanju i pravoj molitvi, a cilj je da se u miru i tišini dočeka najveći hrišćanski praznik Vaskrs, jer je vera u vaskrsenje osnov hrišćanstva. U našem narodu poznato je da većina ljudi posti uglavnom prvu i poslednju nedelju posta i to na vodi. Međutim, možete izabrati bilo koju sedmicu u toku posta koja bi trebalo da se isposti na vodi i te nedelje se možete pričestiti. Ima i onih koji iz drugih razloga ne mogu da poste. Oni koji ne mogu, bilo iz rasudnih razloga, bilo iz razloga profesije kojom se bave, ako je neko u nekom rudniku, na primjer, gde su imate tih raznih otrovnih gasova i tako dalje, onda ti ljudi ne mogu, na primjer, da poste strogo, onda se to razrešava, znači, ako moraju da uzmeju i ulje ili ribu, pa čak i imate ih neki zanimanja koje je neophodno da piju i mlijeko, znate. A to treba da razgovaraju sa sveštenikom. Najvažnije da ne zaboravite da post ima dve strane, telesnu i duhovnu. Telesni post je uzdržavanje od izvesnih jela i alkoholnih pića. Duhovni post podrazumeva odricanje od svake vrste grešnih i zlih pomisli, želja i dela. Suština je da čovek svoju slobodnu volju koristi na pravilan način, odnosno na izvršavanje zapovesti Božije. Ne zato što iz straha što će biti kažen, tako da, nego iz ljubavi prema Gospodu našem Isusu Hristu, koji je sve učinio da bi nama dao mogućnost da se spasemo. Pravoslavni vernici u ponedeljak počinju Vaskršnji post.